nikab kruži između jednog od dva propisa. Ja je sunnet, ja je vađim. Većina učenjaka kažu da je nikab sunnet i da žena nije obavezna da pokrije svoje lice. S tim da imaju ove iznimke, kažu fitneti, ne fitneti. To su ičtihadi učenjaka, jel u redu? I ima drugi propis koji kaže manjina, koji kažu da je nikab vađim. I svaka skupina ima svoje dokaze kojima dokazuju. A treće mišljenje ne postoji. To mišljenje nije se rodilo, jer će kao beba malo već umrijeti, ne može preživjeti nikako. Kroz generacije da prođu, ja kažu je obavezno, ja nije obavezno. Misleći na šta? Na sunnet. A niko od nje nije rekao da je to čak ni muba. Ne znam da je od nje neko rekao da je to muba. Nešto što je šta? Dozvoljeno samo. Ni to mišljenje ne znam. Volio bi da neko kaže da je nikav samo muba, što znači da žena zato nema šta? Nagrade. Stavila, ne stavila, tvoje. Kao, hoćeš popiti šolju čaja ili nećeš popiti šolju čaja ujutru. Tvoj izbor. Muba. To ne postoji. Konsensus pravnika, šesterica, najveći imama, to je ono što sam ja uspio naći. A da neko od učenjaka spominje, polomio bi vas spominjući imena, šta je učenjaka spomenulo? Konsensus pravnika, a onda fikske, hanefijske, ove knjige, fikske, hanefijske, malikijske, šafijske, ambelijske, sve, pune, bez ikakvo, ama niko ne spominje riječ jedne koja mogla ukazati upitnim dovesti nikab. I tako umet ide prvo, drugo, treće, četvrto, 14. hidžretsko stoljeće i onda kod nas ovaj kaže vrhovni poglavar Ezhera, Allah mu se smilovo i oprostio mu. I onima koji razmišljaju tako, kažu, nema to nikakve veze sa islamom. Izvinite, to je uvreda svih muslimana na zemlji koji imaju, jer vređate naše učenjake. Mi ne dozvoljavamo da se naši učenjaci vrijeđaju. Uvrijediti nekog muslimana, ako moraš, vrijeđaj tamo nekog muslimana. Jel' tako? Sunarodnjaka svoga, vrijeđaj kako hoćeš, odgovarat ćeš pred Allahom za njega. Međutim, ne diraj nam učenjake. Svejedno dopadalo se meni to što su učenjaci kazali, se ne dopadalo, tamo gdje ste složili, to je završeno. I to je zabranjeno. I to se ne smije raditi.